Mnogi od nas će puno bolje proći nego vi koji se kunete u čast, a deklamujete i izričete laž. Moje drugarice, otac je od strane bošnjačke ruke prvo ranjen pa zapaljen, samo je pepe od njega ostao i nikad niko joj se zato izvinuo nije, a ona i dan danas je ljekar koji liječi Srbe i Hrvate i Bošnjake i ostali i nikada to ne pominje. I koliko je takvih srpskih žrtava? Vi hoćete da kažete da je samo žrtva onaj koji iz reda bošnjačkog naroda došao? To je sramota. Za mene je svaki čovjek, bio Srbin, Hrvat ili Bošnjak. Ali šta vi radite ovdje iz dana u dan, iz sjednice u sjednicu? Ništa drugo, već deklamujete to da su Srbi genocidaši, a vi ste nekakav fini za primjer narod. Da, kolega, vidim da klimate glavom. To je ono na čemu vi radite. To su krilatice na kojima vas podržava međunarodna zajednica. Kako doći, kolega Čauševiću, vidim da ste kreator svega, do koje islamske Bosne i Hercegovine. Zato vam smetaju Srbi poput Nešića i da vam kažem, neka vas Nenad Nešić nervira. Nervirat će vas i u buduće i on i mnogi od nas. A zapamtite, Bosna i Hercegovina ima samo dejtonsku budućnost i nikakvu drugačiju. Nikakvu drugačiju, ni sa vašim osmijesima, ni sa grljenjem, ni sa pisanjem scenarija sa međunarodnom zajednicom i ljudima poput Marfija koji nema nikakav cilj drugi već da srpski narod eliminiše sa ovih prostora. Pokušajte, trudite se, širite laži, ali vam kažem, nećete uspjeti.